Idemo sada do Nine Marković, kako najavih, nakon 50, skoro 50, mislim oko 48 godina, obnovljen je centar za plastičnu i estetsku hirurgiju. I kako to sad izgleda, otkriva nam Nina Marković u nastavku. Tako je, Bojana. Prvi put nakon 1974. godine renoviran je centar za plastičnu, rekonstruktivnu i estetsku hirurgiju. Šta ovo znači za pacijente, ali i za sve ljekare, pričamo u nastavku. Naš sagovornik je dr. Marinko Paunović, specijalista opšte plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav vama, dobrodošli, pozdrav gledalcima televizije Vijesti. Dakle, evo, skoro 50 godina, nakon skoro 50 godina obnovljen je centar za plastičnu, rekonstruktivnu estetsku hirurgiju. Šta je sve urađeno? Jeste, od 74. godine, kako je otvorena ova bolnica, ovo je najobimnija rekonstrukcija i adaptacija centra za plastičnu i rekonstruktivnu hirurgiju, koja kao dio organizacione jedinice pripada hiruškoj klinici. Sve što vidite, sve je otprilike novo, osim spoljašnje stolarije, znači novi su i centralni gasovodi i centralna ventilacija i klimatizacija, novi su podovi, novi su mokri čvorovi, nove su kompletno bolesničke sobe, inventar u tim bolesničkim sobama, nove su sobe za osoblje, za ljekare, znači sve što možete trenutno da vidite potpuno je novo, u novom ruhu. Koliko je trenutno sada pacijenata i koliko će moći da primi centar? S obzirom da smo do sada i pored COVID stanja i nekako nas je ta priča zadesila rekonstrukcije u samoj COVID pandemiji, tako se to namjestilo. Trenutno nemamo veliki broj pacijenata, trenutno ih je 4. Nismo mijenjali nikakve kapacitete što se tiče broja soba i broja bolesničkih kreveta. Soba je ukupno 6, 17 bolesničkih kreveta. Potpuno su znači adaptirani za određene vrste bolesti koje mi liječimo, tako da u tom smislu imamo dovoljan broj kapaciteta. Osim što će biti bolji uslovi za pacijente, ovo će dodatno olakšati i posao vas, ljekara. Kakva je tu situacija i kako trenutno centar stoji sa opremom? Na samom početku sam rekao da je kompletno oprema nova, znači od opreme u bolesničkim sobama imamo i neke novitete. S ovom rekonstrukcijom je došla hidromasažna kada za hidroterapiju koja je jedna od najsavremenijih toga tipa i vrlo je bitna u liječenju pacijenata sa ekstenzivnim opekotinama sa kojima se mi, što kažu, svakodnevno srećemo. Koliko trenutno ljekara ima na odjeljenjima, ima li dovoljno kadra? Pa kadra imamo, ajde, kadra u medicini i u hirurgiji nikad dosta što bi rekli, ali kadra imamo troje ljekara nas, od toga dvojica nas smo specijalisti opšte plastične rekonstruktivne estetske hirurgije, jedna koleginica je specijalista plastične rekonstruktivne estetske hirurgije, imamo jednog ljekara koji je kod nas na specijalizaciji iz plastične rekonstruktivne hirurgije, čekamo povratak jednog kolege koji je na edukaciji za plastičnog rekonstruktivnog i estetskog hirurga, to je na specijalizaciji u Beogradu. I koje sve operacije, koje zahvate ćete moći sada da radite? Pa plastična hirurgija u kliničkom centru se bavi znači liječenjem opekotina i to onih najopsežnijih, bavi se liječenjem, operativnim liječenjem tumora kože i tumora mekih tkiva, rekonstrukcijom različitih defekata, urođenih i stečenih anomalija, estetskim operacijama, tako da je plastična hirurgija jedan veliki dijapazon hiruških intervencija kojima se trenutno mi bavimo. I koliko je novca uloženo u rekonstrukciju centra? Po grubim procjenama u rekonstrukciju centra je uloženo oko 350.000 eura, znači u kompletnu adaptaciju i sa enterijerom, znači sa inventarom koji je trenutno smješten na odjeljenju. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vrijeme da budete naš sagovornik. Hvala vama i da ste dobrodošli uvijek. Prijatno pozdrav. Hvala još jednom. Dakle, eto, dragi gledoci, čuli ste šta je sve urađeno prilikom rekonstrukcije Centra za plastičnu, rekonstruktivnu i estetsku hirurgiju koja je urađena nakon skoro 50 godina, dakle od 1974.